dođi duše sveti. Dođi, po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme dok je Isus govorio, pozva ga neki farizej k sebi na objed. On uđe i priđe k stolu. Vidjevši to, farizej se začudi što se Isus prije objeda ne opra. A gospodin mu reče: da, vi farizeji čistite vanjštinu čaše i zdjele, a nutrina vam je puna grabeža i pakosti. Bezumnici, nije li onaj koji načini vanjštinu, načinio i nutrinu? Nego dajte za milostinju ono iznutra i gle, sve vam je čisto. Hvala Isus i Marija, dragi podsmokvaši. Radujem se što ćemo opet zajedno razmatrati o Božjoj riječi. Ja bih danas istaknuo farizeje i farizeja u meni prije svega. Kada sam upoznao gospodina kao ljubav, onda sam prvo izgovorio one riječi carinika, duboko se kajući za svoje grijehe, lupajući se o prsa, govoreći: smiluj se meni griješniku. I kada sam počeo svakodnevno odlaziti na svete mise, nakon svog susreta s gospodinom u ljubavi i istini, onda su moje mise bile zaista kao predokus neba, pa ja bih rekao za mene tada i cijelo nebo. Nije bilo predokus, nego sam zaista uživao u toj ljubavi Božjoj. I nisam gledao previše oko sebe. Dapače, mislio sam da svi oni koji idu u crkvu, koji dolaze na svete mise svakodnevno kao i ja, da su ljudi koji su već sveti, da su ljudi koji jednostavno žive u toj ljubavi i istini koju sam sad, eto i ja, Bogu hvala, doživio. I onda s vremena na vrijeme počelo se javljati to farizejstvo u meni. Počeo sam nekako sve više pogledavati prema drugima, a premalo prema sebi i gospodinu. Iako sam i dalje trudio se živjeti svoj odnos svakodnevni s gospodinom, ali počeo sam uviđati kako sam počeo suditi. Počeo sam komentirati druge ljude oko sebe. Počeo sam komentirati vjernike koje nisam poznavao. Poznavao sam ih možda površno. Pitanje je koliko uopće poznajemo jedni druge. Počeo sam upirati prstom i govoriti čak ljudima oko sebe koji su možda i dalje bili od crkve ili bliže, kako nije u redu tako živjeti, kako nije u redu tako razmišljati, kako bi trebali promijeniti ovo ili ono. I danas, kada mogu pogledati na sve te trenutke svog farizejstva u odnosu s ljudima, shvaćam da je to uvijek bila prepreka za ljubiti drugoga. Kada god sam upirao prstom, tada sam prestao ljubiti. Tada nije bilo mjesta za odnos kakav gospodin očekuje da ga imam prema svima. Očekuje. Zašto očekuje? Jer ja sam upoznao gospodinov odnos svakodnevni prema meni. Da on mene poznaje, moje srce, i da me ne osuđuje, da ne upire prstom, da me jednostavno ljubi. I očekuje onda, ako sam već upoznao taj odnos, da ja tako imam odnos prema drugima. Jer ja uvijek kažem, samo ljubljeni može ljubiti. Ako sam ja shvatio u dubini svoga bića da sam ljubljen, onda sam mogao i druge ljubiti. No s vremenom je to postalo kao nekakvo farizejstvo. Zašto? Jer sam se u srcu opet odmaknuo od gospodina.
Gospodina. I danas kada ovo evanđelje pročitam, sjetim se tih vremena, pa čak i kada sam ušao u bogosloviju, bio sam onaj koji je znao čak, zamisli molim te, i braću bogoslove i svećenike suditi, komentirati. I danas se to zna omaknuti. I onda uvijek kada kleknem pred Gospodina, onda zaista uvidim kako to nikad nije dobar put. Kako to ništa dobro ne donosi niti meni, niti tim ljudima o kojim ja nešto krivo ili loše mislim ili ne daj Bože govorim. Pa evo, farizeji u nama čuče, ali što više mi postupamo kao carinik koji gleda sebe, koji gleda u svoj odnos s Gospodinom i prema drugome čovjeku i uviđa kako svatko od nas ima svoje borbe, svatko od nas ima svoje težine, svatko od nas ima svoje farizeje s kojima se isto svakodnevno bori, onda mogu pogledati u blaženu Djevicu Mariju koju vidite sa moje lijeve strane i gledati. Ona je bila bez grijeha, a uvijek je bila, kao što je Isus pozvao farizeje, budi milosrdan prema drugima. Ja tražim ono iznutra, tvoje suosjećanje i milosrđe, jer milostinje na grčki znači milosrđe i suosjećanje. Ja tražim tvoje suosjećanje prema drugima. Ne tražim da pratiš svaki zakon koji je netko učinio ili nije učinio. Bitno je ljubiti. Sve ostalo je potpuno nebitno. Zato, dragi vjernici, kada dođete bilo gdje, u crkvu pogotovo, nemojte reći ja znam onoga u prvoj klupi kakav je, ja znam kako on živi, ja znam da on je licemjeran, da je on dvoličan. Nemojte tako gledati, jer ćete sebi onda spriječiti da ljubite te ljude. Ako Bog ljubi njih, pa tko sam ja da onda činim drugačije? Zato uvijek se stavimo na stranu carinika koji se lupao prsa, nego na stranu farizeja koji je gledao uvijek druge, a nikad sebe. Bog vas blagoslovio, šerajte, lajkajte, komentirajte.